Skupština grada Doboja donijela je odluku da se neizmirene obaveze prenesene iz prethodnog perioda plate sa dva kreditna zaduženja. Skupštinska većina, koju čine 22 odbornika, glasala su za dugoročno kreditno zaduženje u iznosu od 9 milijuna, kao i za kratkoročni kredit u iznosu od 1 850 000 konvertibilnih maraka. Rok otplate dugoročnog kredita je 10 godina, ne uključujući grejs period u trajanju od 12 mjeseci sa maksimalnom kamatnom stopom do 5%, dok je rok otplate kratkoročnog kredita godinu dana sa maksimalnom kamatnom stopom od 4,02%. To je trenutno jedino rješenje. Ona, vi sami znate da su sad i kamate niske i da je ovaj kredite koje ste kritikovali, opozicija prije što se dizalo, sad je to onaj, što bi rekao, koristilo gradu Doboju, da grad Doboju se dalje razvija i kogod je došao u grad Doboju vidi jedan prosperitet. Odbornici DNS-a bili su uzdržani, po jedan odbornik socijalista i PDP-a protiv. Sa ovim kreditnim zaduženjima grad Doboj nije prešao 18%, što je zakonska granica dozvoljene zaduženosti lokalne zajednice. Ona je zaista vrlo blizu tog dozvoljenog budžetiranja, ali se mora uzeti kompletna struktura, dakle, rashodovna i šta će, dakle, grad imati na raspolaganju. Bio sam protiv i dok god budu takve tačke dnevnog reda, znači, imat ćete žestoke diskusije, znači, naše protivljenje. Da je to kredit koji se ulaže, znači, u investicije, u privredu, u turizam, mogli bi da razgovaramo. Na 11. redovnoj sjednici lokalnog parlamenta odbornici su raspravljali ukupno 56 tačaka. Sa sjednice izdvajamo i usvajanje nekoliko odluka o izmjeni regulacionih planova, kao i niz izvještaja o radu za prošlu godinu preduzeća i ustanova čiji osnivač grad Doboj. Od danas u skupštinskim klupama je SNSD-ov odbornik Vanja Tanasić, koja je položila zakletvu.